Stiglo je leto i vreme godišnjih odmora. Upravo zbog toga Gigatron je rešio da nagradi svoje verne kupce i pokloni 100 letovanja najsrećnijima. Sve što je potrebno da uradite je da kupite bilo koji proizvod u nekom od Gigatronovih shopova i automatski učestvujete u dnevnom izvlačenju. Laptopovi sve više preuzimaju primat nad stonim mašinama, bilo da je reč o gamingu ili nekim zahtevnim aplikacijama. Iz Gigatronove bogate ponude mi smo izdvojili Asus A52 GV. Srce ovog sistema čini Intel i3 na 2,53 GHz. Ekran ima dijagonalu od 15,6 inča, rezoluciju od 1366 x 768, a grafička kartica stiže iz NVIDIA i u pitanju je GeForce GT 540M sa 1 GB DRAM-a. Ovaj model posjeduje 6 GB operativne memorije, a za čuvanje podataka koristi se hard disk kapaciteta 640 GB. Uz njega ćete dobiti Asus torbu i miša i sve to po ceni od 52.990. Takođe, ukoliko kupite ovaj model, dobijate i vaučer u vrednosti 50 evra. Tableti su naglo osvojili tržište, a mi vam preporučujemo model iz Della. Pokriće ga Intel N550 Dual Core koji radi na 1,5 GHz. Posjeduje 10,1-inčni ekran, osetljiv na dodir maksimalne rezolucije 1366 x 768. Za prikaz grafike je zadužena integrisana Intel grafička kartica GMA X4500 HD, a radna memorija ima 2 GB DDR3 RAM-a. Za skladištenje podataka koristi se hard disk od 320 GB, a tablet posjeduje sve bitne adaptere kao što su Bluetooth, Wi-Fi ili LAN. Cena ovog uređaja je 47.990 dinara. Više informacija o samim uređajima, ali i aktuelnim akcijama možete i sami naći na adresi www.gigatronshop.com.